Javno komunalno preduzeće Komunalac Čačak od danas počinje sa implementacijom integrisanog menadžment sistema, standardizacijom, odnosno sticanjem odgovarajućeg prestižnog domaćeg i međunarodnog IQNET sertifikata za proveravanje sistema menadžmenta. To znači da u sve aspekte poslovanja uvodi međunarodne standarde. Prema rečima direktora Domanovića, Komunalac upravlja svim rizicima i aspektima, značajnim pre svega sa ekološkog aspekta sistema zaštite životne sredine. Danas JKP Komunalac zvanično dobija i pušta u rad, odnosno pušta u proces standard ISO 9001 koji se odnosi na same usluge koje obavljamo, na kvalitet poslovanja, znači odnose s klijentima, dobavljačima, zaposlenima, uopšte sistem menadžmenta u preduzeću i kvalitet naravno same organizacije uopšte u Komunalcu. I za nas izuzetno značajan i da kažem ključni standard ISO 14001 sistem menadžmenta zaštite životne sredine. Komunalac je, da kažem, jedno od prvih javnih preduzeća u Republici Srbiji koji uvodi ovaj standard. ISO 14001 sistem je standard upravljanja zaštite životne sredine posvećen kontrolisanju rizika zagađenja životne sredine. Njime se uspostavljaju mehanizmi koji vremenom smanjuju ove rizike i broj incidenata i jačaju pouzdanost organizacije u ispunjenju zakonskih i drugih zahteva zaštite životne sredine. Mi smo prepoznali značaj uvođenja međunarodnih standarda u sve aspekte poslovanja obzirom na složenog funkcionisanja Komunalca koji ima 5 radnih jedinica, znači obavlja 5 različitih poslova kojima je zajedničko da su komunalne delatnosti. Prosto je bilo neophodno da uvedemo integrisani menadžment sistem, da propišemo procedure i da integrišemo taj posao da se tačno zna kako se nešto radi, a morali smo da unapredimo firmu da bi bila u skladu sa međunarodnim standardima. Znači, veliki broj međusobno povezanih komunalnih delatnosti i veliki broj procesa u firme koje zahtevaju standardizaciju. UQS je vodeće nacionalno sertifikaciono telo za sisteme menadžmenta u zemlji, zvanično akreditovano još 1999. godine, a prisutnima se obratio direktor UQS-a Aleksandar Đorđević, koji je čestitao direktoru Domanoviću što je od danas Komunalac vlasnik sertifikata o usklađenosti sa zahtevima standarda ISO 9001 za sistem menadžmenta kvalitetom i ISO 14001 za sistem menadžmenta zaštitom životne sredine. Uspeli su da, eto, danas dođu do toga da postaju vlasnici sertifikata koji su veoma značajni iz prostog razloga što će poboljšati upravljanje procesima, svim procesima u firmi, a naročito, ovo kako je direktor Domanović i rekao, ISO 14001 koji garantuje jedno domaćinsko upravljanje zaštitom životne sredine, primjenu zakonskih propisa i zaštiti životne sredine, jer svi znamo koliko je značajna oblast zaštite životne sredine i koliko nam tek predstoji kao zemlji ulaganja u sva postrojenja koja moraju da se u našoj zemlji naprave. ISO 9001 je jedan od najrasprostranjenijih međunarodnih standarda. Sadrži zahteve za sistem upravljanja kvalitetom u poslovnoj organizaciji koje organizacija mora ispuniti da bi uskladila svoje poslovanje sa međunarodno priznatim normama. Ovaj standard je primenljiv na sve organizacije, bez obzira na delatnost i veličinu, a zasnovan je na procesnom pristupu. Mislim da je resor ekologije, tačnije grad Čačak, i u proteklom periodu značajna sredstva povukao kako iz našeg republičkog ministarstva, tako i iz inostranih fondova, a mislim da se tu neće stati i upravo ova potvrda i uvođenje sistema kvaliteta će nam otvoriti još mnoga vrata. Mislim da ćemo onda biti još prosperitetniji, svakako bit ćemo i zapaženiji na samom ovom prostoru države Srbije. Iskreno da kažem da Komunalac odvaja u odnosu na ostala komunalna preduzeća kada je u pitanju naša država. Imam priliku vrlo često sa svojim kolegama, znači sa državnog nivoa, da pričam i da pregovaramo. Sistem koji smo mi dostigli kada je u pitanju primarna selekcija otpada, mislim da su drugi mnogo, mnogo daleko od nas. Svaka organizacija može poboljšati svoje poslovanje implementacijom i sertifikovanjem sistema menadžmenta kvalitetom. To se može ostvariti kroz kontinuirano poboljšanje performansi, kao i posvećenosti i ostvarivanju postavljenih ciljeva kvaliteta. Ja bih samo želeo da čestitam Komunalcu na dobijanju ovog sertifikata i da ga zamolim, a to je njihova obaveza, da primenjuju sve odredbe iz ovog sertifikata, jer on garantuje za lepotu, ukras i ponos našeg grada.
Svojim članovima u IQ.netu UKS je obezbedio klijentima da pored sertifikata dobiju visoko cenjeni i priznati međunarodni IQ.net sertifikat za proveravane sisteme menadžmenta.